U poslednjih godinu dana od kada sam na mestu narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Srbije, doneto je oko 90 kvalitetnih zakona. Učestvovala sam u donošenju mnogih od njih, ali sam kao majka najponosnija na učešće u donošenju Tijaninog zakona, rekla je danas na konferenciji za novinare Srpske napredne stranke Aleksandra Jevtić, narodni poslanik u Skupštini, i dodala. Što se tiče građana Vrnjačke Banje, istakla bih da je negde zakon Lex Specialis koji je vezan za Moravski koridor negde najbitniji. Za građane Vrnjačke Banje, kao i za građane Trstenika, Kruševca, građane Varvarina, Ćićevca. Tih 500.000 ljudi koji se nalaze upravo na tom potezu će imati benefite upravo od ovog Moravskog koridora. Nama kao građanima Vrnjačke Banje je najinteresantniji potez između, odnosno građanje te industrijske zone koja će se nalaziti između Trstenika i Vrnjačke Banje i koja će pozitivno uticati upravo na razvoj same privrede i naravno na razvoj same Vrnjačke Banje. Moramo primetiti da je Vrnjačka Banja napredovala i da Vrnjačka Banja od 2012. ne može da se poredi sa Vrnjačkom Banjom sada. Upravo i taj Moravski koridor nadam se da će imati pozitivni efekat i na razvoj turizma, na priliv novih investicija, dolazak novih investitora i ulaganje i u samu infrastrukturu i u nove hotele. Što se tiče njenog rada u Narodnoj skupštini Srbije, poslanica kaže: krećemo sa redovnim jesenim zasedanjima. Među prvim tačkama dnevnog reda je upravo rebalans budžeta. Moramo da se pohvalimo da je po prvi put to jedan kvalitetan rebalans u smislu povećanja, u smislu tog suficita koji se beleži od 46,7 milijardi dinara, suficit koji će omogućiti da i građani Vrnjačke Banje, kao i građani Republike Srbije, osete dobrobit, osete benefit kvalitetnog rada i predsednika Aleksandra Vučića i vlade i resornih ministarstava. Sve će to doprineti tome da ćemo od 1. novembra imati povećanje plate u odnosu od 8% do 15%, da će do kraja 2019. godine biti uplaćena jednokratna pomoć od 5.000 dinara našim najstarijim sugrađanima i da će povećanje penzije naravno uslediti početkom 2020. godine najmanje od 5%. Vrnjačka Banja zaslužuje epitet najlepše banje u Evropi, a svega ovoga ne bi bilo da banjom ne rukovode od 2012. godine mladi i kvalitetni ljudi na čelu sa predsjednikom opštine Bobanom Đurovićem. Vrnjačka Banja se sada ponosi prelepom promenadom, crkvenim brdom, letnjom pozornicom, centralnim banjskim parkom, rekonstruisanim domom zdravlja i prelepim novim vrtićima, zaključila je Aleksandra Jevtić.